poslednji minut u toku, samo da vidimo koji će rezultat biti na kraju. Druga pobeda Srbije u pripremnom periodu, 2 od 2. Dobro udvajanje, Bajramović, Domerkant jedva čeka tu loptu. Nije pogodio. Mačvan ima 6 skokova, najbolji skakač u našem timu, kontra Klina, odlična za Tripkovića, koji nije pogodio, ali je fauliran. Bajramović je završio ovaj meč sa 5 faulova. Trivković imati dva slobodna bacanja, konca bila 3 na 2 našeg sastava. Bajramović završava utakmicu, 4 poena, 3 skoka, peta lična greška, jedna ukradena, jedna izgubljena lopta za kapitena Bosne i Hercegovine. Dosta će oni problema imati u onom drugom delu kostura na Evropskom prvenstvu, oni su na druge strane ne bi mogli da igra s našim rotacijom, eventualno ako i mi i oni ne dođemo kasnije tamo do četvrt finala, pa možda nešto, ali o tom potom, izuzetno teška grupa za našu selekciju na Evropskom prvenstvu, sa svim onim NBA igračima koji će doći, sa svim reprezentacijama koje će pokušati da igraju na način sastavima, jer je ulog veliki odlazak na olimpijski igre u Londonu, ako budu u finalu, ta dva tima idu direktno, ovo četiri još onda ovo eventualno dodatne kvalifikacije. Taj ulog je veliki, svi pokušavaju da dođu u način sastavima. U prvom krugu Italija, Francuska, Nemačka, protivnici, imamo tu i još Izrael i Letoniju, ali realno da gledamo, ipak ova tri tima će nam praviti veće probleme, mada je Izraela treba čuvati posebno na takvim situacijama, nemaju šta da izgube, igraju u svoju košarku pa šta bude. Bavčić gubi loptu, Stefan Marković će nam pokazati da li zakucava, ne, ipak će Paunić, o, lepo, lep pogodak. Kažem, potom sledi eventualno prolaz drugi krug, onda ukrštanje sa Turskom, Litvanijom i Španijom, to se ne zna šta je gore. Ali da se sad koncentrišemo na ovaj meč, kraj utakmice, 82-61, ubedljiva pobjeda selekcije Srbije koja je vodila u jednom momentu sa 29 poena prednosti. Ivković se odlučio da na ovom meču ne stavi u sastav Bjelicu Milosavljevića. Ubedljivija pobjeda nego protiv Makedonije, bolja igra našeg tima, a opet Bosna i Hercegovina lošija nego u duelu sa Makedoncima. Prvog dana Sabit Hadžić je priznao pobjedu svom nekadašnjem treneru Dušanu Ivkoviću i Bosna završava na drugom mestu u grupi B, Makedonci treći, Srbija prva. Od 21 sat već sam rekao da će Slovenija i Hrvatska. Jedan vrlo interesantan duel će to biti, uglavnom ko pobedi igraće sutra od 21 čas u finalu sa našom reprezentacijom.